أعلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أعلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة نشيد الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من سراما إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وقال ربنا في كتابه كريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Zahvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala, koga naš gospodar na pravi put uputi zaista je upućen, a koga ostavi u zabludi neće mu naći nikoga ko će ga na pravi put uputiti. Svjedočim da nema drugog istinskog Boga osim Allaha subhanahu wa ta'ala i da je Muhammed alejhi salatu vesselam posljednji Allahov poslanik poslan sa istinom. Naš gospodar je kazao u svojoj plemenitoj knjizi: ovi koji vjerujete, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite nikako drugačije osim kao muslimani. Prije nego što otpočnemo, draga braćo, predavanje, ja volio da se malo sakupimo, znači ovamo, sa strana. To je od sunneta i oni koji, znači, su u halkama, gdje meleci dolazi, silazi, okružuju, spuštaju svoja krila, Allah te bareke ve taala nakon toga spušta svoju milost. Tako da će biti beričetnije i bolje, inšala, kada budemo, znači, poput halki poslanika, alejhi salatu vesselam, plemeniti generacija koje su slijedile ashabe na tom putu. Večeras uz Allahu te bareke ve taala pomoć govorit ćemo o jednom novom imenu po pitanju nas, znači ćemo ga pojašnjavati, a gospodar svjetova se davno opisao tim imenom, a to je ime El Basir. El Basir, koji se može, znači, prevesti onaj koji sve vidi, a to je gospodar svjetova Allah subhanahu wa ta'ala. Međutim, kod nas je poznato al-basar da je čulo sluha, ono na osnovu čega, pomoću čega, znači, čuješ, odnosno čulo vida. Govorili smo sem da je čulo sluha. Zato se za čovjeka kaže rađulun basir, čovjek koji vidi, ili mubsir, onaj koji vidi. Međutim, iz ovog grčkog značenja ima nešto drugo što se krije, što je jako bitno, što bi svaki vjernik iskreno Allaha te bareke ve taala poželio da ima. Znači, krije se jedna osobina, a to je basira, pronicljivost vjernika. Znači, basira, pronicljivost vjernika, ili firasa, isto tako se, znači, kaže, a ima značenje basire. Šta je to zapravo? Poslanik alejhi salatu vesselam u poznatom hadisu kaže: ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nuri Allah. Bojte se pronicljivosti vjernika, zaista on gleda Allahovim svjetlom. U drugom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: inna lillahi ibadan. Znači, zaista Allah te bareke ve taala posjeduje određene robove, znači ne sve, određene robove koji ja'rifune nase bi tawassim, koji prepoznaju ljude po pronicljivosti. Ova dva hadisa i treći hadis je poslanik alejhi salatu vesselam kaže: ihdaru firasatal mu'min. Pripazite se pronicljivosti vjernika. Fa innahu yanzuru bi nuri Allah, zaista on gleda sa Allahovim svjetlom i on govori, kaže, bi tawfiq billah. Ono što Allah te bareke ve taala hoće, odnosno sa čim je gospodar svjetova zadovoljan. Ovo su tri rivajeta koja su prenešena i koja se prenose. Međutim, ovaj prvi rivajet koji smo kazali, je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: ittaqu firasatal mu'min. Bojte se pronicljivosti vjernika.
oko njega znači postoji mnoga razilaženja kod učenjaka, većina njih smatra da je hadis daif, znači da je hadis slab. Od poznatih danas koji su ga ocijenili kao slabim hadisom je šejh Albani rahimahullah. Međutim, Abdullah ibn Muhammed Uvejš, koji je napisao jednu poznatu knjigu gdje je ukazao na neke smjernice po pitanju ocjena hadisa šejha Albanija, koji je znači određene hadise smatrao daifom, pa je on znači posle toga ukazao da ima učenjaka, znači prije šejha Albanija rahmetullah alejhi, koji su smatrali drugačije taj hadis, znači sa drugom ocjenom, pa je upozorio i ukazao na određene hadise. Jedan od tih hadisa je ovaj, gdje kaže da šejhul Islam ibn Tejmije rahimahullah i Ibn Kajim rahimahullah su mnogo spominjali ovaj hadis svojim djelima, svojim knjigama, tako da je nemoguće da su ovim hadisom dokazivali, znači, ono što su tvrdili, ako je hadis slab. Kažu, najmanju ruku smatrali su ga hasanom, znači smatrali su ga dobrim hadisom koji je prihvatljiv i koji može, znači na osnovu čega se može dokazivati. Znači on u svojoj knjizi tako spominje, a Ibn Kajim rahimahullah u mnogim dijelima, znači ne samo da prenosi ovaj hadis, nego prenosi priče osoba, ljudi, Allahovi odabrani, znači evlija, koji su imali tu basiru, pronicljivost i tako njihove priče, znači prenosi, mi ćemo neke od njih napomenuti. Ovaj drugi hadis koji smo spomenuli, da Allah dželešanu posjeduje određenu skupinu vjernika koji gledaju, znači, Allahovim svjetlom, za njega šejh Albani kaže da je hasan, Imam Sujuti isto tako kaže da je hasan i Hejsimi isto tako, znači poznat imam, smatra da je ovaj hadis hasan, znači dobar, tako da se može uzeti kao dokaz u priči i govor. Znači jači nego preduvni hadis koji smo naveli. Šta znači ova pronicljivost vjernika? Šta znači ta basira? Mi danas kada gledamo, znači kada vas upitam šta vidite, svi vidite telefon. A u suštinu znači, zbog čega sam podigao, kako sam podigao, kako je moje nije, što ja krijem znači od vas, to ne zna znači niko od vas. Međutim, određenim detaljima, slučajima, Allah te bareke ve taala, kako je Buharija rahimehullah spominje, na ova firasa, znači pronicljivost vjernika, znači da Allah dželešanu ti dadne da ono što misliš, znači što smatraš da to se podudara sa Kur'anom i sunnetom, da je istina. Znači što misliš, neka se kaže desi da čovjek bude nadahnut da pomisli o nekome nešto, pa je to istina. Znači da pomisli kada vidi, zato danas imate ljude koji kada te vide vratite, kao što je znači se dešavalo prije kod učenjaka da su dolazili, žalili se njima, poput jedne žene koja je došla, znači Šurejhu, poznatom učenjaku, žalila se na čovjeka i uplakana je bila, Šurejh je vrati, kao vidi, vrati se. A Šabi imam koji je bio kod njega, kad zašto si je vratio pouplakana, pa ona je mazlum se učinio nepravda, kaže, za nisu Jusufova braća došla kod svog oca plačući, jel? U smislu pojašnjavajući kako je vuk pojeo Jusufa i slično. Međutim, oni su, znači, to što su plakali, nisu plakali iz srca i iskreno, nego se pretvarali. Tako da ta pronicljivost daje, znači, takvu osobinu kod čovjeka da može da osjeti, znači, kakav si, da li si iskren, da li ne. Kao poput imama Ibn Kajima rahimahullah gdje kaže da čovjek treba da se okiti sa dvije vrste vida. Vid koji je Allah te bareke ve taala dao svakom insanu, to je znači ovaj pogled vidimo, svi mi učestvujemo, znači, slično u tome. Međutim, kad je druga osobina vida koju treba da ima jeste, kaže, ainun fi qalbihi yubsiru biha haqa'iqul ashya. Kaže, treba da ima i da posjeti vid u svom srcu koji im će dokučiti suštinu stvari. To je to, znači, to srce koje je nadahnuto od Allaha te bareke ve taala, koje će dokući suštinu stvari. I to ne može svak, zato se postavlja pitanje kako doći do ove basire, na osnovu čega, znači da čovjek dođe i danas mnogi tvrde da su evlije, štićenici, odabrani robovi kod Allaha te bareke ve taala, pa na osnovu svojih mišljenja rasuđuju, presuđuju i donose i čine nepravdu drugima. Ono na osnovu čega se dolazi toga jeste bogobojaznost. Bogobojaznost, takvaluk i sljeđenje poslanika sallallahu alejhi ve selleme i u malom i u velikom. Ibn Kesir rahimehullah, znači spominje jedan detalj Omera radijallahu anhu iz njegova života u Bidajetu i Nihaj, znači poznata njegova knjiga koja govori od početka do kraja svijeta, znači sve što se dešavalo, kako je nastao svijet i kako će nestati, spominje jednu zanimljivu priču za Omera radijallahu anhu. Znači ovdje ova basira koja ima pronicljivost vjernika, da jedne prilike Omer radijallahu anhu u Medini se obraćao grupi ljudi, znači grupi
muslimana, tada je naišla druga grupa pored njih i Omer je pogledao prema njima, zatim se namrštio. Kad je ugledao tu skupinu, namrštio se, krenuo se znači ponovo to istoj skupini kojoj se obraćao, pa su ga upitali zašto si se namrštio. Kada se ugledao i zašto, kaže, nisam u životu vidio omrženije, ali mrža lica meni, kaže, od ovih lica koje sam sada vidio. Subhanallah. Omer radijallahu anhu, i znate ko je Omer, u tom trenutku kada ih je pogledao, krenuo svoje lice, znači od njih glavu prema drugovima, znači ashabima koji su ga slušali prije toga i kazao je tu rečenicu. Kažu prisutni koji su bili tu nakon njegove smrti Omera radijallahu anhu, kada je došao hilafet Osmana radijallahu anhu i kada je znači već potrajao hilafet i kada je preselio, kada je ubijen Osman, kaže skupina na koju se namrštio Omer, bili su učesnici oni koji su ubili Osmana radijallahu anhu. Koja pronici Osmana? Jel? Zatim Nukaim navodi priča Abdullah ibn Mesuda radijallahu anhu gdje kaže da su tri su osobe posebno bile, znači nadarane sa ovom proniciošću. Jedna od tih je žena koga? Faraona. Kada su donijeli Musa alejhi selam, šta je kad nemoj ga ubiti, nemoj dozvoli znači da ga vojska ubije, možda će nam koristiti ili ćemo ga uzeti da nam bude dijete, jel? Pa što je nakon toga se desilo? Znači ta proniciost koju Allah te bareke ve taala nadahnuo u srce, znači žene Faraona, šta je učinila? Šta je doprinijela? Isto tako za Jusufa, kaže Abdullah ibn Mesud. Drugi primjer jeste kad su Jusufu u karavanu uzeli, pa onaj sahib koji je bio na putovanju kazao je ženi pripazi ga dobro, pa vidimo šta se desilo na kraju, znači poslije toga. I kaže treći primjer koji znači izrazito u tome se ogleda jeste Ebu Bekr radijallahu anhu kada je znači oporučio hilafet kome? Omeru. Najdobranije, znači posle njega i vidimo šta se je desilo u vremenu hilafeta Omera radijallahu anhu. Znači, mnogo toga ima da se kaže o pronicljivosti i basiri, ali pošto govorimo o jezičkom značenju, ukazali smo na te određene priče. Međutim, mnogo drugih priča ima koje se prenose od Šafije, od imama Malika, rahimahumullah, znači i drugih generacija. Ibn Kajim čak navodi, kaže da oni koji su najviše imali tu pronicljivost jesu ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A kaže isto tako sam mnogo puta vidio i doživio kod koga? Kod šejhul Islama ibn Tejmije. Znači dok se družio s njim, dok je uzmeo znanje od njega. Ovo Allahovo te bareke ve taala ime, znači El Basir, u Kur'anu se spominja 42 mjesta. U suri Bekari 233. ajet Allah te bareke ve taala kaže: "Wattaqullaha wa'lamu anna Allah." Bojte se Allaha te bareke ve taala. Pogledajte kako Allah subhanahu wa taala kaže: bojte se Allaha subhanahu wa taala i dobro znajte. Znači, anna Allaha bima ta'maluna basir. Da Allah dželešanu dobro zna ono što vi radite. Znači, dobro zna, dobro vidi da je on basir za svaki vaš postupak što činite. A prije toga, znači, ukazuje na bogobojaznost, takvu da se plašiš onoga gospodara te bareke ve taala koji te, znači, dobro vidi. I nije mu skriveno tvoje stanje kako smo, znači, pojasnili iz prethodnih predavanja. Zatim na drugom mjestu u suri Hadid Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Wa huwa ma'akum aynama kuntum." On je uvijek s vama, gdje god da se vi nađete. Allah te bareke ve taala je uvijek s vama. U kom smislu? U nastavku ajet Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Wallahu bima ta'maluna basir." Allah dobro vidi, znači, ono što vi činite i što radite. Tako da iz ovoga ajeta da je on s vama, znači ma'akum, ima značenje da je uvijek s vama, uvijek uz vas svojim vidom, svojim znanjem, znači vidi vas, čuje vas, svojom snagom, svojom moći, ali svojim bićem, svojim zatom je iznad stvorenja, znači iznad arša, kako smo u prethodnim predavanjima pojašnjavali. Zatim u suri Ali Imran u 15. ajetu Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Wallahu basirun bil ibad." Zaista Allah te barek ve taala dobro vidi šta njegova robovi, znači, čine i rade. Svi ovi ajeti, znači, ukazuju dio po dio, ali ukazuju na apsolutno Allahovo te bareke ve taala znanje i, znači, vid, da vidi djela svojih robova, da vidi robove što čine, kako rade, znači u svakom trenutku. Što ćemo vidjeti značenje imena po pitanju Allaha te bareke ve taala. U sljedećem ajetu Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Innehu bi kulli shay'in basir." Zaista Allah te bareke ve taala sve vidi. Znači nema ništa da može izostati, a da Allah subhanahu wa ta'ala to, znači, ne vidi. Značenje kada se odnosi na Allaha te bareke ve taala. Ibn Đarir rahimahullah, znači kada komentariše i pojašnjava govor Allaha subhanahu wa ta'ala: "Wallahu basirun bima ta'malun."
zaista Allah dobro vidi ono što vi činite, što radite, sve vaše postupke, sve vaša djela, kaže, to jest Allah dobro vidi. Allah dobro vidi ono što robovi njegovi rade. Zatim kaže, njemu nema ništa skriveno od njihovih postupaka, on je taj čiji vid sve njih obuhvata. Znači, Allah te barek ve taala svojim apsolutnim vidom, savršenim vidom, sve obuhvata. I zato iz ovih navedeni ajeta mi imamo potvrdu šta? Potvrdu da Allah subhanahu wa ta'ala posjeduje savršen vid. Znači, pored imena, što ukazuje da je on taj koji sve vidi, mi potvrđujemo da on posjeduje savršen vid. Zatim Ibn Kathir, kada pojašnjava ajet koji smo naveli iz sure Al Imran, Wallahu basirun bil ibad, zaista Allah dobro vidi šta njegovi robovi radi, kaže, on daje svakome ono što zaslužuje. Znači, on daje svakome ono što, zato što zna i vidi, znači ima apsolutno potpuno znanje o tebi, zato ti daje ono što zaslužuješ da ti se da, a u drugom ajetu kada komentariše isto tako, znači Allahu te barek ve taala ime Basir, kaže on dobro zna ko zaslužuje uputu, a ko ne. Zato se treba kazati alhamdulillah koji nas je uputio na ovo što, znači na ovo na čemu smo danas. Pogledajte, znači iz ovoga komentara, zar nije nešto znači zadivljujuće, gdje kaže dobro zna onoga ko zaslužuje uputu. Ako su upućeni, znači da Allah te barek ve taala nešto posebno osjeća prema tebi, jel? Čim te uputi, čim te počasti ovom plemenitom, znači vjerom, da je shvatiš, da je pojmiš, da ideš, da kreneš tom stazom, znači da ti Allah te bareke ve taala želi veliki hajr. I zato onda shvataš ova značenja, ove ajete gdje Allah subhanahu wa ta'ala sebe opisuje ovim savršenim osobinama. Alusi rahimahullah kaže, El Basir je onaj koji je obaviješten o stvorenjima, njihovim dijelima i njihovim radnjama. Znači, apsolutno dobro poznaje sve šta njegovi robovi radi. A Sadi rahimahullah kaže, El Basir je onaj koji vidi sve i najsitnije stvari. Pa kaže, vidi, kaže, crnog mrava u crnoj mrkloj noći, na crnom kamenu. Allahu akbar. Kako pojašnjam detaljno. Vidi crnog mrava u crnoj mrkloj noći, na crnom kamenu. I kaže, vidi sve što je u dupinama ispod 7 zemalja, a isto tako kaže što je u 7 nebesa. Sve to Gospodar svjetova vidi. Pogledajte naš vid, koliko smo mi, znači, koliko mi možemo, znači, da vidimo. Kada padne mrak, šta možeš da primijetiš? Ili kada su ne guste magle, ne vidiš prst pred okom. A Gospodar svjetova sve dobro vidi, znači šta je u dubinama zemalja, isto tako šta je u nebesima, znači nema situacije, nema mjesta, nema znači detalja u prostoru, a da Gospodar svjetova ne vidi to. Toliko znači je to savršenstvo znači u tom vidu da sve Gospodar svjetova vidi. Tako da iz navedenog, iz ovih značenja, kako smo iz pravila uzeli, potvrđujemo Allahu te barek ve taala uzvišeno i plemenito ime El Basir, koji sve vidi, a isto tako, znači, iz tog imena proizilazi veliko i savršeno svojstvo vida. Znači, potvrđujemo i ime i potvrđujemo svojstvo Gospodara svjetova onako kako to njemu dolikuje. Prvi plod spoznaje ovih velikih Allahovi te barek ve taala imena, znači, koje su spomenuli prije i večeras koje spominjemo, jer su povezana. El Alim je povezano sa imenom Es-Sami, a Es-Sami je povezano sa imenom El Basir i nakon ovoga imena ćemo uzeti ime El Habir. To su znači imena koja su jedna s drugim povezana i neodvojiva su. Prije svega Allah te barek ve taala kaže lejsa kemisli šej. Ništa nije kao on. Znači ne postoji ništa od stvorenja da sliči Gospodaru svjetova, niti Gospodar svjetova sliči stvorenjima. Ali u isto vrijeme Allah te barek ve taala potvrđuje da je on wa huwa sami'ul basir, a on je taj koji sve čuje i sve vidi. Iz ajeta vidimo da Gospodar svjetova negira, znači da ima sličnosti sa stvorenjima i da imaju stvorenja sličnosti sa Gospodarom svjetova, a u istom ajetu on potvrđuje svojstva, odnosno velika imena i svojstva koja proizilazi iz tih imena. Znači da on sve vidi i da sve čuje, kao što znači svojstvo vida i svojstvo sluha, Gospodar svjetova znači potvrđuje. Ali taj sluh i taj vid ne može se znači pored sa svojstvima stvorenja
Evo vidio samo u običnim stvarima, kada se spustiš dole, ako se ugasi svjetlo, da možeš vidjeti gdje je znači kupatilo, gdje je WC, kako ćeš uzeti tablicu. Mnoštvo detalja koje smo znači svjesni da su ni u kom slučaju ne može porediti, znači osobina stvorenja sa osobinama stvoritelja. Zatim, ova osobina kada se nađe kod osobe, kod znači, stvorenja, kada čovjek vidi, a ne čuje, to je manjkavost, je li tako? Međutim, ovaj naš vid koji mi imamo, to je savršenstvo za nas. Jer onaj koji ne vidi i ne osjeća, mi smo da savršeni od njih. I to je skladnost koju Allah te bareke ve taala kada stvara stvorenja daje. Znači da vidiš, da čuješ. I ono prošli put smo to spominjali. Međutim, ako ti nedostaje bila koja od tih osobina, ti si onda je manjkav u svom stvaranju. U smislu, znači, iskušan se gospodara svjetova sa tim. Dok gospodar svjetova, znači njemu pripada ta uzvišenost u svim tim imenima kojima se on subhanahu wa ta'ala opisuje i skrivenim i jasnim značenjima osobina koje proizilaze iz tih velikih znači, imena gospodara svjetova. Tako da gospodar ukazuje na to pa kaže Kul hel jestavi l'a'mal wa basir. Da li je isti onaj koji je znači slijep i onaj koji vidi? Allah subhanahu wa ta'ala ukazuje. Da li su isti, znači onaj koji vidi, koji ne vidi, koji je slijep. Nisu isti, zato kaže efela tetefekkerun. Zar nećete promisliti, da nećete razmisliti? Pa kako onda gospodara svjetova da ne opiše sa onim osobinama kojima se on subhanahu wa ta'ala opisuje, odnosno kako ne potvrdiš osobine gospodaru svjetova koje je on subhanahu wa ta'ala potvrdio sebi, znači u Kur'anu. Kada stvorenja nisu ista, koja vide i koja znači ne vide, koja su slijepa, naspram oni koji vide kako onda gospodar svjetova. Znači, savršenstvo gospodara svjetova pripada. Na drugom mjestu kaže Mathalul fariqayni kal'ama wal asam. Primjer dvije skupine navodi gospodar svjetova. Oni, znači, koji su slijepi i gluhi. Znači, imaju osobinu i da su slijepi i da su gluhi. A druga, znači, skupina koja je vel basiru sami, onaj koji vidi i koji čuje. Da li su, kaže, hel yastaviyani mathala. Da li su ove dvije skupine iste? Da li se mogu, znači, smatrati istim? Ko vidi, ko je slijep, znači, ko znači je slijep i ne vidi, odnosno ne čuje, i onaj koji vidi i čuje. Mogu biti isti, ne mogu isti biti, znači, kod stvorenja, a tek kako gospodar svjetova, znači, koji se opisuje. Eferate, dakle, on isto tako gospodar svjetova završava, pa kaže, zašto ne razmislite o tome? Ibrahim, alejhi salatu vesselam, kada je htio, znači, da ukaže ocu na ništavnost ibadeta, znači, koje čini kome kipovima koji niti čuju, niti vide, niti znači mogu da pojme ono što traže, ukazao je na ove velike osobine. Znači, ukazao je velike osobine, da bi njegov otac shvatio kolika je, znači, fula u njegovom životu što čini ibadet njima, jer mu ne mogu nikakvu korist dati kada niti vide, niti čuju. Ovo se ukazuje, znači, da gospodar koji, znači, je stvoritelj svega, koji jedini začin da se obožava i da se robuje, on posjeduje te savršene osobine. Zato je on subhanahu wa ta'ala zaslužan da se njemu robuje i da se njega traži. Kaže, znači, gospodar svjetova govoreći za Ibrahima, إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. Kada je on rekao svome ocu, o oče, zašto obožavaš onoga koji, kaže, la jesma'u, koji ne čuje. Zatim kaže, vala yubsiru, niti vidi, niti ti može bilo kakvu korist dati. Zašto takvog obožavaš? Znači, odmah automatski shvataš, kada je on takav, nije zaslužan da se obožava, niti bi ga trebao, znači, obožavati. Na drugom mjestu Allah, gospodar svjetova, opisuje isto tako mnogobožce i njihovo stanje. Oni mnogobožci, znači takvi kakvi jesu, Allah te barek ve taala im je podario šta? I vid, i sluh, podario im, znači, razum, podario ruke, podario noge, znači mogućnost da dohvaćaš, da jedeš, da šetaš, da odlaziš, da zarađuješ. Znači, sve ti je dao. A kakvi su njihovi kipovi? Da li posjeduju te osobine? Nisu posjedovali. I Allah dželešanu ukazuje, znači, isto tako na kipove koji to nisu posjedovali, da su ovi koji obožavaju te kipove daleko bolji i savršeniji od kipova koje obožavaju. Znači, takav insan koji pada tako i traži od takvog je bolji, savršeniji od onoga od koga traži. Ovaj ništa nema od tih, znači, osobina koje ima znači, stvorenje koje traži od predmeta, drveća, kamenja i slično. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Inna allazina tad'una min duni Allahi ibadun amthalukum.
zaista one koje obožavate, koji dozivate, od kojih tražite, su robovi poput vas. Allah kaže, robovi poput vas. Znači, kako možeš tražiti od nekoga koji je poput tebe? Pa kaže, فَدْعُوهُمْ فَلْيَسْتَجِيبُ لَكُمْ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Zatim mi kaže, dozovite, pozovite, dozivajte ih, pa nek vam se odazovu ako istinu govorite. Zašto? Zato što ne čuju. Kako će se odazvati oni koji ne čuju? Znači, koliko znači, je bitna ta osobina koja je nedostaje tim, znači lažnim božanstvima koje su oni tada obožavali. Kaže, vi njih pozovite pa vidite da li će vam se odazvati ako istinu govorite. I naravno znači da se neće odazvati jer su, znači niti čuju niti vide. Zatim gospodar sve to u nastavku kaže, Elahum erđulun jemšune biha. Da li oni posjeduju, znači noge kojima hode, ukazuje znači na manjkavost koju oni posjeduju kod sebe. Nemaju nogu, znači da li imaju noge da hode njima, zatim kaže Elahum ejdin jubtišune biha. Da li oni imaju znači ruke koje im dohvaćaju, koji pružaju da nešto uzeli, ne posjeduju ni to. Zatim kaže em lahum a'yunun yubsirune biha. Da li oni posjeduju oči kojima vide, ne posjeduju ni to. Zatim kaže em lahum adhanun yasma'une biha. Da li oni imaju uši kojima čuju, ni to nemaju. Kaže kul id'u šuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. Zatim kaže reci im pozovite sva ta lažna božanstva, sve to što obožavate i pokušajte da meni spletku nanesete, ako istinu govorite i kaže požurite, nemojte da odgađate, požurite ako je to istina, gdje će biti to istina. Ali Allah te barek ve ta'ala ukazuje znači na njihovu slabost, ukazuje znači koliko, šta su oni subhanallah u suštini obožavali. Predmete i drveće koje niti čuje, niti vidi, niti bilo šta ima, što s druge strane ukazuje koliko si ti kao savršeniji od toga što obožavaš, pa gdje ti je pamet da promisliš, da razmisliš, da se okreniš, da obožavaš gospodara svijeta koji je stvorio i tebe i njih i znači sve ono što se nalazi ispod arša gospodara svjetova. Imamo primjer dvojice mladića u medijinskom periodu, znači Muaz ibn Amr i Muaz ibn Džebel. Dva mladića koja su primila islam u Medini kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio hidžru. Međutim, šta su oni radili? Ovdje je dokaz kako Allah subhanahu wa ta'ala mijenja znači, stanje ljudi kada ih uputi, kakve su završnice takvih ljudi. Tako je da je danas omladina koja primi islam i uđe u islam, počne da praktikuje, daleko može biti uspješnija i bolja od onih koji su od prije toga znači praktikovali. Njih dvojica su u toku noći odlazili ulicama Medine i tražili gdje će naći kakav kip. Kada nađu kipa, znači, unište ga, razbiju. Ako je od drveta donesu, znači udovicama koje su bile u Medini, dao znači, da koriste, da lože se kao ogrjev, znači u tom vremenu. I svaku noć tako radili. Međutim, od Muaz ibn Amra, njegov otac je bio jedan od onih mnogobožaca koji je imao svog posebnog kipa. Uzeli su njegovog jednog, znači uzeli su kipa. A šta je njegov otac imao poseban miris? Miriso ga je posebno čistio, pravo ga onoga doznat, ko božanstvo. I oni su uzeli taj isti njegov kip, bacili ga u izmet, umazali, sprljali, znači da detaljišemo i stavili ga pred vrata. On kad je sutradan ušao, kad je vidio kako je stanje sa njim, očisti, sredi, namiriše i šta uradi? Uzme sablju donese i kaže, evo ti, i kaže, brani se. Kao brani se, kad ti dođu takvi brani se. Njih dvojica prvo, drugu noć isto tako radi. Umažu, isprljaju, baci. On sutradan kad je vidio, uhvati se opet za glavu, očisti sve. Treći put uzmu, kao su vidjeli da on ne odustaje od obožavanja takvog istog, znači, šta si htjelo kazati su, vidiš, to ne može sam sebi, znači, da otkloni nedaću, kako će tebi ukloniti nedaću. Dozvoli, znači, da takav Bog, neuzubila, znači, se valja, da se baca, ne može se zaštiti, pa kako tek, znači, zaštiti tebe. Treći put su uzeli mrtvog psa, zavezali oko vrata kipa i kipa i psa su bacili u bunar. I kad je on sutradan ustao, znači kad je vidio šta se desilo, skonta koliko je znači fulio u svom životu, što je on zaista obožavao. I toga se odrekne, prihvati vjeru, znači Amr, prihvati vjeru. Nakon toga Ibn Kesir spominje da je učestvovao u bitci na Uhudu gdje je preselio ko šehid. Pogledajte, znači kratak period. Bitka na Uhudu, znači odmah se desilo, znači druge godine nakon hidžre u Medini, a ovo se desilo isto tako u Medini. Kakav kratak period, znači čovjeka izmijeni, promijeni, na kraju okonča ko šehid. Ono što svaki pametan musliman želi,
da preseli, znači, na dunjalku poput šehida. To su deređe. A on je, znači, od Allaha te barek ve taala počašen tako. A šta je, znači, prije toga radi? Šta je obožavao? Naša se oslanje, od koga je tražio? Ali iskreno, kada Allah dželešanu, znači, izmijeni tvoje stanje, promijeni tvoje stanje, kada se vratiš gospodaru, kada shvatiš pravi put i pravu istinu, možeš da okončaš, znači, daleko bolje nego drugi koji mnogo godina, znači, prije tebe su krenuli ovom stazom. Al-Asbahani, rahimahullah, je kazao da ova osobina basir, znači, može se koristiti i za gospodara svijeta, može i za stvorenja, jer se stvorenja opisuju da, kako smo kazali, fulan basirun, čovjek koji vidi, ili onaj koji mubsir, koji vidi isto tako, znači ukazuje na osobinu koju mogu imati stvorenja. Međutim, osobina gospodara svjetova, kada se uzme, znači, u obzir njegovo savršenstvo koje pripada, znači, kroz to ime i osobinu koju nosi, koliko je, znači, razlika između gospodara svjetova i stvorenja. Mi znamo, prošli put smo malo naveli, kada se dijete rodi, kazali smo da prvo što posjeduje, znači, čulo sluha i to, znači, može da fekcera, znači, radi u tom trenutku. Međutim, čulo vida ne može u prvim danima dijete ne vidi. Tek, znači, kad počinje da vidi, gleda kroz maglu, ne primjećuje, ne može da uoči predmete. Znači, druga etapa, kada dođe do tog perioda da može da uoči predmet, da li ga može da pojmi, znači šta je to, ne znam. Ne posjeduje znanje, znači, o tom predmetu. Zatim dolazi etapa kad on razlikuje i uočava, znači, predmete, sto, stolicu i sve, treba da uči šta je pojam stolica, šta je, znači, sto i ostalo. I nadograđuje se malo po malo, znači. A gospodar svjetova svojim savršenim vidom koji od uvijek i za uvijek je pri njemu, subhanahu wa ta'ala. Čak, znači, danas možeš imati, ne znam, super svjetlo, rasvjetu, ali ćeš izgubiti nešto što ćeš tražiti, bit će ti nadohvat ruke, ali neš moći naći. Ne vidiš, to svima nama se dešavalo. Tražiš nešto, ne možeš da nađeš, ne vidiš. U stvari, kad zagadaš posle 10 minuta, vidiš subhanallah kako nisam ovo vidio. Da. Ili danas kad vidimo, znači, osobu koja ima, naprimjer, dobar vid, na daljinu pogleda, kad uoči detalje, pa ti počne pridati, ti ne vidiš. A međutim, to savršenstvo koje on ima kod sebe, znači, u dunjaličkim stvarima, po pitanju nas, ali po pitanju Allaha, znači, naks, ne može se porediti, znači, to je manjkavost po pitanju gospodar, sve to ima daleko savršeniji, znači, vid kojim sve obuhvata, kako smo, znači, kazali, sve obuhvata i ništa mu nije skriveno. Nakon ovakve spoznaje, da li postoji mjesto na dunjalu, u svemiru, u kosmosu, da može čovjek otići učiniti grijeh? Ali gospodar ne zna. Zato, znači, iz ovog, znači, imena, spoznaje ovakvih imena, mora da se rodi u tebi, habibi, ta iman, da se osnaži, da vjeruješ, znači, čvrsto da Allah subhanahu wa ta'ala te vidi, da te on subhanahu wa ta'ala čuje i da ima apsolutno znanje o tebi. Tako da onda nakon toga se stidiš, a bilo što da učiniš. I spoznaje gospodara svjetova te vidi. Druga stvar, gospodar svjetova ne gleda u naša tijela. Naše. I to je ono što treba danas da mi imamo, znači, da shvatimo i da pojmimo, da ne gledamo, znači, ljude kroz materializam, jel? Koliko para imaš. Što je danas, nažalost, činjenica da prijateljima, s onima koji imaju para, ako nema para, njega ostaviš. I to gospodar svjetov takvi insane ne gleda i nije mu to mjerilo. Gospodar svjetov, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, inna Allahe la yanzuru ila ajsadikum. Zaista gospodar svjetova ne gleda u vaša tijela, wala ila suwarikum, niti gleda u vaše izglede, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ali gospodar svjetova gleda u šta? U vaša srca i vaša djela. Vaša srca i vaša djela, što znači kad kažeš iman je ovdje, jel dovoljno? Nije, zato što Allah gleda i u taj iman koji imaš u srcu, a i gleda u tvoje djelo koje prati taj iman koji ti je u srcu. Znači, ne samo kažeš iman je ovdje, vjerujem, nema Boga osim Allaha, on je to zaslužan, poslanik Muhammed, alhamdulillah, šahadat, ne moraš da dokažeš svojim djelom, gospodar svjetova gleda u tvoje srce i tvoje djelo. Šta činiš, tvoje postupke. A odjeća je to manje i više. Onda Allah sve to vidi, znači, međutim, ono što on vrijednije tvoje djelo, znači, koje činiš i tvoj iman koji je u srcu. Zato ovaj hadis, znači, koji bilježi Muslim, u drugom rivajetu Muslima, kad je Ešare, zato je poslanik sa kad je rekao da gleda u vaša srca, ukazao, znači, pokrijetom ruke na prsa, ono što je u prsima. Tako da je danas
oni koji su bili prije nas, znači ljudi koji su stariji, oni znaju po čemu su vrednovali tada, znači ljude. Gledali su njihov karakter, osobine koje imaju, znači plementost koju su imali pri sebi. Međutim, danas sve to izmijenilo, znači ne zna se ni ko je kakav, ni što je, samo ako imaš para, ako imaš auto, mobitel, položaj, ta si moj prijatelj, ja bih volio, znači da mogu naći puta dođem do tebe. Međutim, ove osobine koje zaista su one prave osobine koje krase i koje bi trebali da budu i takvi prijatelji trebaju da budu, jesu znači osobine koje su plemenite, koje su srca, to je iman. Iman da se povezujemo radi Allaha subhanahu wa ta'ala, da živimo radi Allaha, da se družimo radi Allaha, znači da se rastajemo radi Allaha. I da naša djela koja radimo, da isključivo budu radi gospodara svjetova, znači sa onim, sa čim je subhanahu wa ta'ala zadovoljan. I ta djela koja gospodara svjetova gleda i prati, ono što je najbitnije kod tih djela jeste ihlas, iskrenost. A da bi došlo do tog ihlasa i iskrenosti, imamo hadis Džibrila kada je poslanika sallallahu alejhi ve sellem upitao Džibril. Kada je ga upitao, znači o islamu, imanu, i pitao ga o ihsanu. Pa kada je kazao šta je ihsan, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao, znači da obožavaš gospodara svjetova ke enneke tera, kao da ga vidiš. A ako ti njega ne vidiš, zaista on, subhanahu wa ta'ala, tebe vidi. Imam Nevevi kada je komentarisao ovaj, znači hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže kada, prije svega kaže hadis ukazuje na govor poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da sa malo riječi puno toga kaže, znači u velikom značenju. Da obožavaš gospodara kao da ga vidiš, to znači da obožavaš Allaha subhanahu wa ta'ala u svim svojim halovima, u svim svojim stanjima, kao da ga vidiš. Ako ti njega ne vidiš, da doživiš, da osjećaš da ima, da on zaista tebe vidi, jer njegovo ime je Basir koji sve vidi, znači ta iman da imaš u svom srcu, da mu ništa ne promiče. Njegovo nazoru, apsolutno, znači sve vidi. Kaže kada bi mogli pretpostaviti, znači Imam Nevevi govori, kada bi mogli pretpostaviti da insan kada ustane da klanja, da vidi gospodara svjetova. Da vidi. Kakav je vidio njegov namaz? Da znači klanjaš, a da vidiš gospodara svjetova. Koja bi bila skrušenost, poniznost, znači u tom namazu. Njegova nutrina bi bila poput njegove vanjštine. Danas, znači, ljudi kada stanu u namaz, imamo, znači, primjer tolike poniznosti, znači, predanosti, otkrinutosti, oborene glave, skrušen. Međutim, srca i misli su, Allah samo zna gdje su. Znači, daleko od namaza i onoga što se uči. Ali ovaj insan, kada bi se moglo pretpostaviti, znači, kakva bi njegova nutrina bila je bolja nego njegova vanjština. Osjećaj taj. I kaže, onda vidimo, kaže, šta je rezultat zbog čega čovjek gubi koncentraciju u tome. Jest, znači, slaba svijest da te Allah vidi, da te Allah motri, što kaže, zato treba da se potrudiš, da ovo ostvariš kod sebe, da obožavaš Allah ke enneke tera, kao da ga vidiš. Zato je hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem kazao, znači, obožavaj kao da ga vidiš. Znači, ako nisi na toj deređi, na tom stepenu, pokušaj, znači vidi šta je to što te vodi do toga da obožavaš gospodara kao da ga vidiš. Jer taj namaz, znači kada si u namazu, ako možeš pretpostaviti, ti ćeš biti skrušen. Čim znači nema te mogućnosti, tvoja svijest je daleko, znači. Kao da si izgubio da Allah Đelešanu te motri da vidi pa si ti odluto, razmišljaš ono. Zato su prve generacije kada su okrenuli prema namazu, njihova lica bi požutjela, kao da umiru. Zato je bilo običaj govoriti klanjaj kao da klanjaš posljednji namaz, što su ukazivali znači na važnost veliku kolika je taj namaz, veza između tebe i tvojeg gospodara. Kad ti kažeš Allahu Ekber, svjedočiš nešto veliko, najveće. Nema ništa veće, znači Allahu Ekber, najveći je gospodar svjetova, zatim ga hvališ, pohvaljuješ kako njemu dolikuje sa, na primjer, određenom dovom Subhane, kako učiš ili neku drugu dovu, nakon toga ulaziš u razgovor sa gospodarom svjetova kroz Fatihu. Nakon Fatihe ideš na ruku, slaviš, veličaš, vraćaš se na seždu, ponizan, moliš, dozivaš gospodara. Znači čitav namaz je veza između tebe i tvoga gospodara i zato ga je gospodar svjetova propisao 5 puta dnevno. Jer se desi da čovjek zaboravi, a vidite znači koliki je period među sabaha i podne namaza, najduži period. Ali zbog toga što ljudi puno radi u tim znači, satima, Allah šan je učinio drugi namaz. Koji? Duha namaz. Znači da bi opet, kad te ono nestane,
te konekcije sa gospodarom svjetova, što se kaže kroz vezu namaza, ideš na duha namaz, pa se ponovo povežeš sa gospodarom svjetova, razgovaraš to, pa se nadogradiš, napuniš baterije, pa ideš dalje. Pa podne, pa ikindija, pa poslije ikindija akšam, poslije akšama, kako neki učenjaci kažu, može i kijam uvijek da se počne, a neki kažu da se počne, znači, nakon jacije namaza. Zatim, gospodar svjetova, što se uzima od plodova, jeste da dobro zna stanje robova i vidi stanje robova po pitanju rizka, kada daje nafaku i opskrbu. Znači, udjeljuje kome hoće, koliko hoće. Jer zna i vidi, ima znači, znanje o tim stvorenjima. I ne daje tek tako. Jer nekada ti može biti ta nafaka šta? Problem. Gospodar svjetova te zna. Znači, zna tvoju završnicu kako će biti. Nekada ti to može biti fitna. Ako imaš puno para, bit će ti fitna. Pa ostaneš siromašan. Ostane, znači, onaj koji ima ono što mu je dovoljno u životu. Pa ne možeš, koliko god da se trudiš da zaradiš više, ne možeš zaraditi osim onoliko koliko ti je gospodar propisao. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ رِزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ وَلَكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدَرِ مَا يَشَاءُ. Kada bi gospodar svjetova dao nafaku u obilju ljudima, kad jedni druge bi, kaže, počeli ubijati. Nasilje bi jedni drugima činili. Šta znači taj imetak kada ga imaš puno u obilju? Uzoholiš se. Ali kaže, on to daje s mjerom. Znači u određenoj mjeri koliko kome treba. Gospodar svjetova: innehu bi ibadihi habirun basir. Pogledajte znači, kako završava taj ajet. Znači ukazuje, kada bi dao u obilju, jedni druge bi, znači zulum, nepravdu činili, dizali bi se im protiv drugih, ali daje sa mjerom određenom, a kaže i završava na kraju: innehu bi ibadihi habirun basir. Zaista on dobro zna stanje svojih robova i on ih dobro vidi. Što znači na osnovu što ih vidi i što zna, zato im tako i daje. Jer kada bi se uzelo da on subhanahu ta'ala ne posjeduje to znanje, onda bi bio belaj. Međutim, gospodar svjetova apsolutno znači posjeduje znanje i vid, savršenstvo svega toga i daje sa mjerom, onako kako, i onda vidimo sklad. Međutim, kad bi se to poremetilo, kad bi došlo izobilje i obilje u tome, onda bi, kako kaže gospodar svjetova, desilo se to što bi se desilo. Druga stvar što ukazuje da gospodar svjetova zna stanje svojih robova po pitanju ko je vjernik i ko je nevjernik. Tako da danas ljudi muslimani koji imaju slab iman kažu: kako gospodar svjetova dozvoljava da ovo radi što nam rade nevjernici, njegovi neprijatelji, znači muslimani. Kao da on subhanahu wa ta'ala ne posjeduje znanje o njima, pa se ti čudiš i bratiš zato što nisi spoznao ga kroz njegova imena i savršena svojstva, da si spoznao njegovo ime Hakim, ne bi pričao tako, da je on mudar, da znači svoje mudrosti to radi i čini, koju samo on subhanahu wa ta'ala znači posjeduje, niko drugi. Ne možeš ti dokući mudrost gospodara svjetova. Zašto? S druge strane, da si ga znači spoznao da on znači da se on ne pita, a da on pita sve druge, ne bi tako postavljao pitanje. Znači, sva ova imena prouzrokuju Habibi tu ispravnu svijest vjernika i iman Allaha te bareke ve taala, znači uzmaš postepen, ali shvaćaš vjeru i akidu onako kako treba, znači kako je gospodar svjetova zadovoljan, jer znači Allah subhanahu ta'ala kaže: huwallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. On je taj koji vas stvara i dobro zna ko od vas nevjernik i ko od vas vjernik. Allah što zna, on vas je stvorio, neki učinio vjernicima, neke nevjernicima. Znači gospodar svjetova i znao je ko je nevjernik, zbog čega je nevjernik, smo kazali iz imena Basir, da ono znači šta? Da dobro zna ko zaslužuje uputu, a ko ne. A sva stvorenja su, dok su bila, znači, kada je Allah stvorio duše, kada je upitao: lestu bi rabbikum, zar ja nisam vaš gospodar, svi su kazali: bela, jesi, ti si naš gospodar. Međutim, kad su slagali, kad su došli na ovaj svijet, kada je Allah tu dušu koju je stvorio, spojio sa tijelom, pa tijelo došlo na svijet, pa vidjelo fitnu, vidio šeitana koji mu došaptava i blisa koji ga zavodi, pa zaboravio gospodara i ono obećanje koje je dao i skrenuo sa pravog puta. Pa opet gospodar svoje apsolutne milosti prema stvorenjima šalje poslanika. Pa taj poslanik koji je došao opet u lažu, tjerivan, proganjan, ubijan, znači svašta mu se dešava, pa poslanika drugog pošalje, pa trećeg, znači po nasilja, mjestima, gradovima, dok nije, znači jednu veliku milost pusti na stvorenja, a to je Muhammed alejhi salatu vesselam, cijelom čovječanstvu. Sa jasno, znači ne samo poslanika
koji će doći i pričat, ko povjeruje njega i vidi ga, alhamdulillah, koga ne vidi, znači teško može povjeriti, ne. Poslije toga je, znači, spustio mu knjigu, koja se, znači, upotpunila, nakon njegove smrti ostala, da se čita, znači, prenosi, da se tumači uputa do sudnjega dana. Iz njegove apsolutne milosti, što želi stvorenjima dobro, ali su ona ta koja neće istinu. Ko hoće dolazak vjeruje, ko hoće dolazak ne vjeruje. Znači, do ti habibi imaš onu slobodnu volju izbora. Allah šanu te neće, znači, i ne tjerate, niti onaj je zadovoljan da možeš kazati, odnosno da možeš kazati, evo gospodar svjetlo ovako kakav jest, on je, znači, takvog stvorio, ja samo, znači, sam ovdje taj koji, taj scenario koji je napisan, koji je određen, predodređen u knjizi, znači, pomno čuvanoj, mahfuzu, se odvija. Allah što on tako htio, ja sam takav. Nego ti si davno nekad posvjedočio istinu. I davno si gospodaru svjetova obećao ćeš biti pravi vjernik. I bio si zadovoljan sa gospodarom svjetova. Međutim, kad si došao na ovaj svijet, kad si vidio, znači, onaj razvrat i onu fitnu iskušenja, tvoje strasti, tvoji protiv su krenuli tim putem. Nisi htio da slušaš ni gospodara svjetova, ni poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ni da čitaš knjigu, ni da slušaš one koji te pozivaju i koji te dozivaju, nego si glavu okretao, slušao šejtana i njegove sledbenike. Znači one koji se povode. Zatim si krenuo tim stazama i tim putem. I ne možeš to kazati gospodar svjetova ako htio. Sve je to ispod Allahove volje. A zašto ispod Allahove volje? Zato što je on subhanahu wa ta'ala znao tvoj završetak. Evo, on te je stvorio, odredio, predodredio jer je znao šta ćeš ti odabrati. To Allahovo ime je Alim, koji zna, znači, suštinu svega toga, znači što ćeš vrijeme lagati, prevarant, biti munafik, ono i na kraju ćeš ostavit ćeš to. Ili u suštini neš nikako prihvatiti. I zato si takav kakav jesi završio, okačao, znači kao nevijenik, a gospodar kaže da on hoće vas sve uputio na pravi put. Znači on opet posjeduje taj kuvac, snagu, kudret, da sve ljude i nakon njihove volje, znači vrati, ali Allahov sunan takav, odredbe su takve, znači propisi koje je on propisao do sudnjega dana neće se mijenjati. Zatim gospodar svjetova ukazuje da dobro zna i vidi šta njegova stvorenja radi od grijeha. Znači grijeh stvorenja, šta radi, šta činiš, šta pokornost koju činiš, gospodar svjetova to dobro zna. Pa kaže kefa bi rabbike bi zunubi ibadi. Dovoljno ti je što tvoj gospodar vidi grijehe tvojih robova što čini. Danas u ovom trenutku, u ovom času, koliko svijeta, znači u svijetu, znači od ljudi, od masa, čini nepokornost gospodaru svjetova, sve to gospodar vidi. Vidi svakog dobročinitelja, znači mrkvoj noći, u znanjoj treći noć kada ustaje, kada seždu čini, Allahu se, znači, umiljava kroz dovu, kroz ibadet i Kur'an i zikr i slično, i vidi svakog onoga koji noći provodi u nepokornosti gospodaru svjetova. Znači nema situacije da gospodar to ne vidi. Tako da će gospodar svjetova po ovim dijelima, kako je došlo u hadisu, znači poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali gleda u vaša srca i vaša djela na osnovu tih djela i nagrađivati. Zato treba se pripazimo i da izvučemo najveće pouke iz ovih Allahovi te bareke ve taala velike imena, a to da imamo svijest o gospodaru svjetova. Šta god činimo, šta god radimo, šta god da pričamo, šta god, znači, postupak koji činimo, da se preispitaš prije toga, smijem li, da li mi je dozvoljeno, znači, da li mogu kazati to, da li to u skladu sa šarijatom, propisima, znači, Kur'ana i Sunneta ili ne. Nakon toga, habibi, da znaš da Allah šta god da kažeš, ona više se ne može vratiti, ona je zapisana. I Allah će tražiti da se posvjedoči meleci koji zapisuju. Allah, oni nisu potrebni, ali su potrebni da protiv tebe dokaz iznesu. Znači, svaka riječ koja se kaže, meleci zapisuju. Svaki postupak koji se učini, meleci zapisuju. A sve to Allah subhanahu wa ta'ala vidi i on je dovoljan šahid za sve, njemu nisu potrebni, znači šuhada, oni koji svjedoče nečiju propast ili nečiji grije ili nečije dobročinstvo, jer on subhanahu wa ta'ala ima nadzor na sve. Tako da kažemo da je svijest ova najbitnija, da se okiti čovjek, da zna da njegov gospodar sve vidi, sve čuje i da mu ništa skriveno nije, a sljedeći put ćemo govoriti tako ovo da Allahom te bareke ve taala imenu El Habir. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam podari da se koristimo od ovoga predavanja i drugih predavanja, da popravi naše stanje, da oprosti nama, našim roditeljima i svim muslimanima, da muslimanima u svijetu isto tako podari sigurnost. Ovo što se dešava, znači da završnica bude onako kako
kako je znači to dobro po muslimane i da im podari one koji su najbolji od njih kao vođe i da doživimo znači procvat ljepote ummeta u ovim trenucima, jer kako kažu danas učenjaci, odanost ummet nije više veselio po ovim danima. Znači, ummet je potlačen već decenijama i godinama, međutim nisu se veseli ko što se vesele u ovim danima, znači ovo što se dešava od promjene vlasti u islamskim državama gdje su vladali znači tirani i gdje su doživjela mnoga braća da izađu na svjetlo dana iz zatvora svoga. I zato se muslimani drugi radi u čitavom svijetu, znači njihovoj sreći da su nakon 30 godina, 40 godina gotovo svjetlo dana i slobode. Koliko znači braće evo sada već otišlo u Tunis, obišlo znači svoje roditelji koji nisu znači vidjeli svoje roditelje po 30 godina, po 20 godina. Šehova koji su po 50 godina bili protjerani, sad su se vratili, tamo je seždu činije šukra, lađe. Čim su sletili dole znači na pistu, sežda šukra gospodaru svijetu. Tako isto znači u Egiptu koliko je izašlo iz zatvora. Samo što su bili na istini, znači ne što su oni nešto dumali, neku nepravdu, neko ne učili, nego samo što su bili na istini, bili su zatvorani i nije im se dalo da pričaju. I sada su izašli iz zatvora. I to je zaista sreća, znači da se izađu u stotinama, znači takvi osobe da izađu i da gledaju svjetlo dana sa sastanom sa porodicama, djecom. Zamislite te sreće. Mi koji uživamo blagodatima, ljepoti, slobode i svega toga ne možemo to osjetiti. A kad malo promisliš i razmisliš, vrati se u njihovo stanje da vidiš kolika je to sreća kod njih i zaista treba da se veselimo i da slavimo ovo što je gospodar svjetova podario. Međutim, molimo Allah dželešanu da oni to najbolje iskoriste, muslimani to najbolje iskoriste, da neprijatelji islama i munafici to znači iskoristili u svoju ruku i s ovim ćemo završiti. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullahu khairan.